Jedinstvena virtuelna postavka koja je sastavni deo projekta izložba proširene stvarnosti antičkog grada Hora u Margi predstavljena je široj javnosti i bit će dostupna građanima do kraja godine. Na 21 panou u centru grada, od čega je 15 panoa interaktivno, prikazani su objekti, prateći sadržaj i skulpture antičkog grada Hora u Margi, a uz pomoć aplikacije za mobilne telefone koja trenutno može da se preuzme sa linka heritagesolutions.org, gledaoci će moći da aktiviraju proširenu stvarnost. Aplikacija će uskoro biti dostupna i na sajtu Muzeja Hora u Margi Ravno i Google Play prodavnici. Projekat je finansirao kabinet ministra bez portfelja zadužen za inovacije i tehnološki razvoj Republike Srbije, nosilac je opština Ćuprija u saradnji sa Regionalnom agencijom za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja, a vrednost je 1.368.000 dinara. Vladimir Vasiljević, član opštinskog veća za sport, kulturu i turizam, još jednom je u prvi plan istakao važnost ovog projekta koji predstavlja važan aspekt globalnog projekta revitalizacije čitavog kompleksa Rimskog grada. Opština Ćuprija je prepoznala ovaj konkurs i ovu ideju u delu inovativnosti i kreativnosti i zajedno sa direktorom muzeja Novakom Novakovićem ušli smo u realizaciju istog i naravno uz jedan nezaobilazni šraf Regionalne agencije za ekonomski i lokalni razvoj iz Kragujevca uspeli smo da ceo krug napravimo i zatvorimo i da danas svi ovde vidimo i na mobilnom telefonu i na izložbi u centru grada ono što smo radili proteklih 2-3 meseca. Iskoristio bih i priliku naravno da nagovestim da se očekuje do kraja ove godine, eventualno početkom sledeće i završetak projektno-tehničke dokumentacije za čuvenu severoistočnu kulu i sa tim projektom mi ćemo već u martu mesecu biti spremni da konkurišemo kod svih mogućih ministarstava i svih drugih ostalih fondova iz Evropske unije kako bi došli do značajnih sredstava za realizaciju možda i negde krune celog ovog lokaliteta zvanom Hora u Margi. Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja već dugi niz godina sarađuje sa lokalnim samoupravama na svim aspektima regionalnog održivog razvoja, a kultura je svakako jedan od prioriteta koji je ovim projektom isplivao na površinu, kaže Marijana Božić ispred Regionalne agencije za ekonomski razvoj. Primjenom jedne inovacije, to je digitalizacije kulturnog nasleđa, smo prioritet kulture direktno i indirektno povezali sa prioritetom turizma. Tako da je nama neka namera bila da malo iskoračimo, to jeste mali korak svakako ka tome, ali značajan, ka jednom konceptu kulturnog turizma, muzejskog turizma, koji je sve više aktuelan i koji svakako na globalnom nivou privlači veliki broj turista ka jednoj destinaciji ili jednoj lokaciji. Projektom je obuhvaćena digitalizacija muzejskog i arheološkog materijala i sadržaja, nabavka neophodne opreme da bi pomenuta digitalizacija mogla biti izvršena, kao i izrada aplikacije virtuelnog prikaza severoistočne kule i ostalih važnih objekata nekadašnjeg rimskog grada Hora u Margi. Značaj ovog projekta je u tome što popularizuje kulturno nasleđe kroz savremene medije i jedan je od najvažnijih projekata koje je Muzej Hora u Margi Ravno u skorije vreme realizovao, kaže Novak Novaković, direktor muzeja. Ovo je prva izložba u Ćupriji koja se zapravo bavi tematikom proširene stvarnosti, što je neka jako bitna stavka u komunikaciji i interakciji sa publikom, pogotovo danas u eri digitalne tehnologije, kada predstavnici mlađe generacije, mlađe populacije, koja je zapravo nama značajna ciljna grupa, upravo funkcionišu na taj način. Ova izložba ima 21 pano i zamišljena je kao izložba koja se prezentuje u otvorenom prostoru, gde jedan veći broj panoa ima mogućnost aktivacije proširene stvarnosti, u okviru kojih će se u zavisnosti od panoa pokretati različite virtuelne prezentacije koje su pre svega upućene na antički grad Hora u Margi. Kao osnova za realizaciju ove izložbe služila nam je i digitalna prezentacija, rekonstrukcija, zapravo moguća rekonstrukcija rimskog grada Hora u Margi, čije segmenti su najveći deo ove interaktivne postavke, u okviru koje se
publika može upoznati sa kulturnim nasleđem Ćuprije, sa antičkim gradom Horeum Margi, ali i sa eksponatima koji se čuvaju u muzeju Horeum Margi Ravno. Postoji veliko interesovanje za ovom interaktivnom postavkom i u drugim gradovima Srbije, a već naredne godine izložba će biti predstavljena i posetiocima u susednim gradovima. Razlog za veliko interesovanje treba tražiti u činjenici da je ovo jedina izložba proširene stvarnosti koja se bavi kulturno-istorijskim nasleđem jednog rimskog grada, zaključio je direktor Novaković.